Nakon nedavne smrti nerođene bebe u novosadskom porodilištu, Ministarstvo zdravlja uvelo je vanredni spoljni nadzor u Betaniji. Niko neće biti pošteđen u istrazi, poručuje ministarka Đukić Dejanović. Preduzeli smo sve od spoljnog, odnosno nadzora koji ministar daje u tom slučaju, mada svaka ustanova ima i unutrašnji stručni nadzor koji je tome prethodio, do toga da sve mora biti procesuirano, izvedeno pred lice pravde, dakle ne postoji ni jedna pa ni stručna greška koja se neće eventualno ovde analizirati, ali da sačekamo da sve institucije urade svoj posao i da onda o tome govorimo. Podsetimo, nakon ovog slučaja smrti nerođene bebe, oglasio se Klinički centar Vojvodine, koji je saopštio da je uprava kliničkog centra upoznata sa celim slučajem i da je smenila upravnika. Inače, povodom smrti nerođene bebe 1. januara ove godine, komisija pri Ministarstvu zdravlja je početkom ovog meseca utvrdila da nije bilo suštinske greške i krivice lekara.